Pa kaže, o vjernici, la tuqaddimu bejne jede illahi wa rasuli. Kod nas je prevedeno u postojećem prijevodu Besima el-Korkuta, rahimahullahu ta'ala, ne odlučujte se ni za što dok zato ne upitate Allaha i poslanika njegova. Ove riječi, la tuqaddimu bejne jede illahi wa rasuli, ima mnogo značenja. Pa jedno od značenja je, nemojte donositi presudu sve dok presudu o tome ne donese Allah i njegov poslanik. Drugo značenje, nemojte govoriti suprotno Kur'anu i sunnetu. Treće značenje, nemojte dolaziti sa djelima, riječima, nemojte požurivati sve dok ne saznate šta je o tome rekao Allah ili njegov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Četvrto značenje, nemojte dolaziti sa mišljenjima, sa stavovima, sve dok ne provjerite da li je o takvom mišljenju, o takvom stavu donio sud Kur'an ili sunnet njegova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Uglavnom, otprilike, dakle, ono kako je prevedeno. Ne odlučujte se ni za šta. Pa čak dakle ni da formirate svoje mišljenje i da to mišljenje iznesete u javnost. Sve dok zato ne upitate Allaha njegovog poslanika, odnosno sve dok ne saznate je li Allah o tome tako govorio ili njegov poslanik. Sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ovo je nešto posebno za nas. I doista samo istinski vjernici drže se ovoga. Kad god se šta desi, čekaju, strpljivi su, ne žure, ne istrčavaju. Ha, da vidimo koji je bio povod objave. Znate li koji je bio povod objave ovog ajeta? Sura Al-Hudžurat, jeste, čuo si, došla je delegacija i počela da govori, da doziva poslanika alejhi selam glasno na neprimjeren način, pa su objavljeni određeni ajeti. Međutim, drugi ajeti objavljeni su povodom drugog događaja. Nije dakle Sura Al-Hudžurat komplet u cijelosti odjedan put objavljena. Ovaj ajet je vezan za tu delegaciju. Međutim, kasnije, dakle, kad je ta delegacija došla i kad su prihvatili islam i kad su htjeli da se vrate kući, da prenesu svojima sunarodnjacima koji su živjeli, došla je delegacija, odabrana skupina, posebni ljudi, njihovi predstavnici, prihvatili islam i sad trebaju da prenesu svojima, da i oni prihvate i da ih slijede, trebalo im je odrediti vođu, emira, koga će slušati, koga će pitati, kome će se vraćati, kod koga će tražiti savjete, rješenja, pa poslije on dolaziti od poslanika alejhi selam i slično. Pa je Ebu, poslanik alejhi selam sjedi i oni su ispred njega. I poznato je, uz poslanika sallallahu alejhi selam uvijek Ebu Bekr i Omer. Uvijek Ebu Bekr i Omer. Mnogi hadisi bio sam, bio je poslanik uz njega Ebu Bekr i Omer. Bio je poslanik uz njega Ebu Bekr i Omer. Uhud se zatresao, doista, na tebi je Ebu Bekr i Omer i Osman. I slično. Ha. Pa poslanik alejhi selam sjedi, ispred njega je ta delegacija, Ebu Bekr s jedne strane, Omer s jedne strane, i kaže Ebu Bekr, Allahov poslanić odredi tog i tog. Nek bude taj, taj, nije bitno da ne spominje mi imena. Neka od njih bude taj. A Omer kaže, neka bude taj. Poslanik sam se šuti. Oni sad treba da idu. I treba da im se odredi. O tome sad oni razgovaraju. Treba da im se odredi čovjek kojeg će slušati. I Ebu Bekr prvi istrčava. Nakon toga Omer. Ebu Bekr kaže, Omere, nisi spomenuo drugu osobu, osim da mi, što bismo rekli, kontriraš. Da se meni suprotstaviš. Nećeš ko ja, samo neke drugačije. I podigli glasove i počeli jedan na drugog da izdižu svoje glasove, a poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, šuti, sjedi. I Allah objavljuje ovaj ajet. O vjernici, ne odlučujte se ni za što. Ne istrčavajte ispred Allaha i njegovog poslanika. Kakav događaj i kakvo je to bilo istrčavanje, donošenje stavova i mišljenja, kakve danas mi stavove i mišljenja, po kojim pitanjima vjere donosimo, iznosimo i kako mi postupamo. U drugom ajetu će doći, dakle, opasno upozorenje. Dakle, da se zapitamo, kada je Ebu Bekr i Omer ukoren, radijallahu anhuma, kad su ukoreni zbog sitne stvari, rekli bismo, spram onoga što mi danas činimo. Spram onoga što danas mnogi čine pa uvode u vjeru novine.
Dakle, ovaj ajet je jedan, dakle, od glavnih ajeta kojima se dokazuje neispravnost novih stvari u vjeri. Nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika. Je li to Allah propisao? Je li poslanik alejhiselam sam to dostavio? Je li on to praktikovao? Zašto idete ispred Allaha i njegovog poslanika? Dakle, u ovaj ajet ulaze ti ljudi novotari koji uvode novine u vjeri. Korije se ovim ajetom. Kao što postoje brojni drugi ajeti koji ukazuju na neispravnost takvih postupaka i na odbacivanje takvih postupaka. Jedan također od poznatih ključnih ajeta: El jeume kmeltu lekum dineku. Danas sam vam potpunio vašu vjeru. Pa kogod dođe sa nečim novim, o čemu Kur'an ne govori, o čemu sunnet ne govori, što nisu radili ashabi, dođe osoba danas s tim, pita se: to sa čime si došao, je li od vjere? Je li tvrdiš da je to od vjere ili onako običaj? Je li to ibadet ili običaj? Ako kaže, ovo je ibadet. Dakle, s time se, je li, upotpunjuje vjera. Ako kaže da je od vjere, a nema nigdje u Kur'anu, niti u sunnetu, niti u praksi ashaba. Ako kaže da se time upotpunjuje vjera, onda ima problem sa ovim ajetom. Onda ima problem sa ovim ajetom. Allah prejasno kaže: danas sam upotpunio vjeru. A nema upotpunjavanja nakon Allahovog upotpunjavanja, kada je nešto puno gotove. A ako kaže nije od vjere, ako kaže nije upotpunjavanje, sam je sebi presudio. Ono što nije upotpunjavanje jeste manjkanje. Šta će nam manjkavo? Mi želimo ono što je potpuno. Sam je sebi presudio. Ima Malik rahimehullahu ta'ala, ima opasne riječi povodom onoga, i dakle ove riječi su svima nama. Ne dakle tamo da odmah mislimo da nam misli lete prema nekome. Svima nama, da se od jutra do mraka na večer preispitamo za svoje postupke koje smo radili. Imaju li utemeljenja u kitabu i sunnetu? Jesu li to radili poslanike alejhiselam, njegovi ashabi? Jesmo li se odazvali ovom kuranskom ajetu? Ima Malik rahimehullahu ta'ala, ima opasne riječi povodom onoga koji dolazi sa novim stvarima u vjeri. Pa taj ili tvrdi da Allah nije upotpunio vjeru, ili tvrdi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dostavio. Ako tvrdi da je Allah upotpunio, jeste, onda poslanik je prešutio, nije dostavio tu stvar. Dakle, postojala je, ali nije dostavio. Kako nije došla do dan danas? Ti dolazi s tim, kaže poslanik, moraju da prešuti. Dakle, opasno jedno i drugo. Ako tvrdi da Allah nije upotpunio, Boga mi, ima problem veliki. A ako tvrdi da je Allah upotpunio, onda neminovno mora reći da poslanik nije dostavio. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem dostavio je definitivno sve. Kada je dostavio ajete, riječi Allaha subhanahu wa ta'ala kojima ga on kori. Allah poslanika u pojedinim ajetima kori sura Abese wa tavalla. Abese wa tavalla. Okrenuo se i namrštio. I pogledaj kako, s kojim edebom Allah govori o poslaniku. Nije rekao okrenuo se i namrštio. Već govori u trećem licu. Okrenuo se i namrštio. Tebi dajući do znanja kada ti govoriš o poslaniku alihi salatu wasalam, da vodiš računa kako ćeš se izražavati o njemu. Pa kada je dostavio te ajete i sura Tahrim, početak i slično, kada govori o tome i spominje te ajete, dostavio je, znamo za te ajete, onda zasigurno je dostavio sve ajete, pogotovo ajete o ibadetu, o Allahovoj vjeri.